Ko je to tu? Pa nije nešto. Ko je ova cura tu? A ko je ova cura? Čekaj. Ko je ova tu cura? Ma, Raki. Tako? Ko je ova tu cura? I ko je ova tu cura? I ko je ova tu cura? I ko je ova tu cura? Čekaj, nije dobro. Ovako ćemo. Ko je ova tu cura? Ko je ova tu cura? Odlačiš pažnju. Vidi.